بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da živimo najradosnije dane u toku godine, dane Bajrama. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, sallallahu alaihi wasallam. Na njega salavat i selam donosimo i nastojimo i trudimo se da njegov životni stil u svoju svakodnevnicu prenesemo. Salavat i selam poslanikovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, draga omladino, mi nastavljamo dalje da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovim danima Bajrama. Danas je evo treći dan Mubarek hadžijskog ili kurban Bajrama i vjerujem da ste svi bajramovali sa svojim porodicama, sa svojim bliskim osobama. Oni koji su bili u prilici su žrtvovali kurbane. U svakom slučaju ovo su dani kada se insan posebno raduje i kada se vraća onim pravim vrijednostima. Zato se na arapskom Bajrami kaže Eid. Eid znači povratak. Povratak onom smislu, povratak onome najvrednijem, onome najčišćem. I mi smo zasigurno ovih dana u danima kurbana i danima hađa razmišljali o tome kako i s čime ćemo se mi Allahu uzvišenom vratiti. Spominje se kod imama Kurtubija u njegovoj tezkiri jedna predaja da kada bi umrlim u njihovim kaburima bilo rečeno vaši su nasljednici podijelili vaš imetak između sebe i vaše su kuće naselili drugi ljudi i vaše su se žene udale za druge ljude. Jedino, kaže svoj predaj, što bi tada ti umrli u svojim kaburovima kazali, bio bi kuranski ajet وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ تَقْوَى. Opskrbite se sa bogobojaznošću, a najbolja opskrba je zaista svijest o Allahu, bogobojaznost. U trenutku kad insan spozna smisao ovog prolaznog dunjalka, tek tada će vidjeti da sve ono za čim uglavnom žudi nije suštinski bitno. I ovo su dani kada mi obnavljamo svoju svijest o Allahu, obnavljamo bogobojaznost, jer Allah, upravo ovaj ajet kojeg sam sad citirao iz ove predaje, Allah ga u Kur'anu objavljuje u kontekstu hadža. Ovo su dani hadža, iako fizički ne možemo dolje otići na ta sveta Mubarek mjesta. Ovo su dani kurbana. Kurban ima veze sa sviješću o gospodaru svih svjetova i zato ovo su dani kada obnavljamo svoj takvaluk. Jedna od najvrednijih osobina koju čovjek može u svome srcu da ima, da izgradi, je svijest o Allahu uzvišenom. I zato, draga braćo i poštovane sestre, evo razmišljajmo o tome ovih dana. U osnovi znate i sami da kurban je priča koja se u Kur'anu spominje još za prve ljude na zemlji. Za Adema alejhiselame i za njegove sinove. Vi to znate dobro. I onaj ajet kojeg mi često citiramo na halki. Innema yataqabbalu Allahu minel muttaqin. Allah prima samo od onih koji su njega svjesni. Taj ajet je u stvari vezan za odgovor Habila koji svom bratu Kabilu govori: nisam ja kriv što je Allah primio moj kurban. Nemoj zbog toga na mene da se ljutiš. Allah prima od onih koji su njega svjesni. I znate i sami da je Kabil nakon ljubomore i zavidnosti svoga brata ubio i život mu oduzeo. To se u Kur'anu spominje. Ali braćo i sestre, gledajte, u osnovi postoje samo dvije vrste ljudi. Od početka svijeta do sudnjeg dana samo su dvije vrste ljudi. Onaj koji je primljen kod Allaha i onaj koji nije primljen kod Allaha. Onaj s kojim Allah zadovoljan i onaj s kojim Allah nije zadovoljan. I zato Allah kaže u Kur'anu u drugim ajetima fariqun fil dženneti wa fariqun fis sa'ir. Jedna skupina će u džennet, jedna skupina će u kaznu i u vatru. Samo su dvije vrste ljudi i zato mi imamo najveću želju
u našem prolaznom dunjaličkom životu, najveću želju, ne jedinu, ali najveću želju i najveću brigu. Allahu, molimo te da ti budeš zadovoljan sa nama. Allahu, molimo te da ti primiš naša dobra djela. Gospodar, daj da budemo kod tebe primljeni. I nekad je, braćo i sestre, razlog zašto nas druge neke dunjaličke brige more, a imamo i svi, i na poslu, i u porodici, i u zdravlju, u imetku, sa prijateljima, u automobilu, nema gdje nema insan neku brigu. Nema gdje insan nema neko iskušenje. Svako vrijeme nosi svoje iskušenje. Student ima svoje belaje. Mladić ili djevojka koji traže bračnog druga imaju svoje belaje, svoje probleme. Mladoženja i mlada imaju svoje probleme. Oni koji već imaju svoj evlad imaju svoje probleme. Sutra čovjek koji već ima u zrelijim godinama 40-50 godina ima svoje probleme u drugim nekim stvarima. Oni stariji možda u zdravlju. Svako vrijeme nosi svoja iskušenja. I nekad je, braćo i sestre, razlog zašto mi te svakodnevne brige u stvari osjetimo kao veliki teret na našim leđima. Znate šta? Razlog za to je što smo zaboravili na onu najveću brigu koja mora da optereti naše srce. A to je da li Allah zadovoljan sa nama ili nije. Jer kada je ta briga najveća briga, jesam li primljen kod Allaha? Je li Allah zadovoljan sa mnom? Živim li onako kako On od mene traži? Onda On uzvišen iz svoje plemenitosti olakšava druge brige. Ali kad nam to nije najveća briga, kad je stavimo negdje na kraj prioriteta, kad nas dunjaluk savlada, e onda mi ne možemo da se izborimo sa ovim svakodnevnim brigama. To je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ko bude imao jednu brigu, Allah će mu pomoći da se riješi drugih briga. On će mu olakšati te brige. Ako tu brigu ne bude imao, da li Allah zadovoljan sa njim? Onda će druge brige da ga savladaju. I zato, braćo i sestre, evo, u danima kurbana, u danima hađa, razmišljamo o ovom fenomenu, o riječi takvaluk, svijest o Allahu. I zato učimo ove tekbire, subhanallah. Nakon svakog namaza, evo još danas i sutra, ako Bog da, do ikindije. I gledajte, braćo i sestre, ovi nas tekbiri podsjećaju na ono što mora da bude najvažnije u našim srcima. Nemojte da samo radimo stvari formalno. Prošli put sam kazao, nemojte da arefat postimo da se isposti. I da kaže, postio sam arefat. Nemoj da učiš strancu Kur'ana da kažeš, proučio sam strancu Kur'ana. Nek te oplemeni taj post tog dana arefata. Nek te oplemeni ta stranca. Nek se u tvom srcu za jedan mali promil, za jednu zehru poveća ljubav prema Allahu, svijest o Allahu. Nek se dunjaluk za jednu zehru izbije iz tvojega srca. Ne iz ruku, nego iz srca. I zato, braćo, dok učimo tekbire, mi se zapravo prisjećamo na tu veliku žrtvu Ibrahima, alejselama. To hoću evo večeras da podsjetim i sebe i vas. Prevažno je, braćo i sestre, to mladim ljudima da kažemo, nama je potrebna generacija mladića, djevojaka, koji će imati ovu najveću brigu. Da li Allah zadovoljan sa mnom? Jer ako je to najveća briga jednom mladiću, jednoj djevojci, on neće pristati na one stvari koje uništavaju jedno društvo, subhanallah, iz korijena. Kad mu je to najveća briga. Kad mu to nije najveća briga, onda je spreman i da uradi neke stvari s kojima Allah nije zadovoljan. A te stvari u osnovi rušavaju naše društvo iz korijena. I zato, draga moja braćo, poštovane sestre, evo razmišljam ovim danima o Ibrahimu, alejselam. Kada je Allah ga počastio sa sinom, nakon godina i godina čekanja. Gledajte, učio je dovu Rabbi hebli mine salihin. Allahu, počasti me i daj mi čestitog potomka. Neki kažu da je tu dovu proučio. U Kur'anu se spominje da je tu dovu učio nakon što je kipove srušio. Kada mu je Allah Dželšanuhu dovu primio, u nekim tefsirima se navodi nakon nekoliko decenija, kad je bio u poznim godinama svojim. U 90. godinama neki mufesiri kažu. Dugo, dugo vremena je čekao Allah da ga počasti sa potomkom. I zamisli, dobije sina Ismaila alejselam i odrasta on sa njim. I u jednom trenutku Allah Dželešanuhu iskuša svoga roba Ibrahima alejselama. A vi znate da je Ibrahim alejselam bio Halilur Rahman, Allahov prijatelj. Više puta smo kazali zašto je Ibrahim alejselam dobio nadimak Allahov prijatelj. Evo, želiš da budeš Allahov prijatelj, je li tako? Stalo ti je do toga. Ako smo iskreni u svojoj vjeri, ako trun imana ima kod nas, mi bismo htjeli da nas Allah Dželešanuhu tretira kao one koje On voli. Da budemo njegovi odabranici, da budemo njemu bliski. Isto kao u životu, kad vidiš nekog insana, drag ti taj čovjek.
Ili misliš da ima nešto vrijedno kod sebe? Da ti je da si mu blizak. Allah Ibrahim a.s. uzeo za svoga bliskog prijatelja. Prijatelj milostivo, kažu učenjaci, da je uzvišeni Allah Ibrahim a.s. odabrao za svoga prijatelja. Zato što kad god bi bio u situaciji da bira između Allahovog zadovoljstva i svoga hatora, on bi izabrao Allahovo zadovoljstvo. Želiš da budeš Allahov prijatelj, onda pokušaj da radiš ona djela koja uzvišeni Allah voli više nego što tvoj nefs voli. Znam da nije lako na sabah ustati. Pogotovo nije lako otići u džamiju. Ali hoćeš da budeš Allahov prijatelj i naviješ sat i ustaneš i odješ u Allahovu kuću. Allahov prijatelj postaješ jer tvoj nefs hoće da spava, a tvoj gospodar obećava nagradu onome ko ustane na sabah, a posebnu nagradu onome ko ode u džamiju na sabah. Primjera radi. Ili bilo koji drugi proces u našem životu. Tvoj nefs hoće jedno. Kaže ti, ljuti se, srdi se, odgovori mu, naruži ih. Nije dobro, ne valja ovako, nemoj tako postupati. A tvoj gospodar kaže, febima rahmeti min Allahi lintelehum. O Muhammede, ti si samo Allahu milošću blag prema njima. Walau kunte fezzan galizal kalbi len feddu min haulik. Da si bio grub osoran prema njima, razbježali bi se svi oko tebe. I tvoj nefs govori, odgovori, nek je tvoja zadnja. Sržba te nosi, šeitan tu dolazi vesvese. Ali ti želiš da si Allahu prijatelj. Allah kaže, samo blagošću i milošću možeš doći do Allahove blizine i njegove milosti. I onda ti poslušaš Allaha i svoj nefs u sebi suzbiješ i sputaš. I svaki drugi proces, mladići, djevojke, hoćemo da budemo Allahu i prijatelji, Ibrahim a.s. nam je primjer. Naravno, mi nismo poslanici koji su masum, koji su sačuvani od grijeha. Pogriješit ćemo, nećemo uvijek uraditi dobro, slabost će nas savladati. A šta je bit, braćo i sestre? Nikada ne odustati od pravog puta. Nikada ne reći, ja sam završio svoje, neću ja više pokušavati. Nastavit ću i dalje da budem u Allahu, da se trudim biti u Allahovoj blizini. Ne odustajemo od dobra, dobro je moj način života. A prokleti šeitan će htjeti da te odvoji od dobra, da te odvoji od čestitih ljudi i od dobrih djela. Ibrahim a.s. iskušavan biva da svoga sina žrtvuje. Allah dželešanu kaže felemma belagha ma'ahu sa'ya. Kaže kad je malo odrastao Ismail a.s. Kale ja bunejje. On mu reče, o sinčiću moj, inni era fil menami. Vidio sam u snovima, nije jednom nego više puta. I zato kažu učenjaci, snovi poslanika su istina, odnosno objava. Više puta je to sanjao. Enni ezbehuke fenzur maza tera. Vidio sam da moram da te kao kurban žrtvujem. Šta ti o tome misliš, subhano? Pazite, ovdje lekcija, mladići, djevojke, braćo i sestre. Allah mu naređuje, nema priče, nema rasprave u tome. Ali on kaže, šta ti misliš o tome? Jer je to način kako se komunicira s nekim koga želiš da odgojiš. Pitaš ga za mišljenje. Uvažiš njegove riječi. Uključiš ga da i on sudjeluje u tome. Insana od njega praviš, a ne praviš od njega nekoga kome samo želiš informacije da staviš u glavu. I zato kad vežemo svoju djecu za namaz, za džamiju, za Kur'an, pokušajmo njih uključiti, nek im bude jasno odgovor na njihova pitanja, koliko možemo da odgovorimo. I pitajmo ih šta vole, šta im je bitno, šta im je važno, kako je njihovo mišljenje o nečemu. Jer kad ih uključiš u neki razgovor, u neku raspravu, onda će se on osjećati, smatra da ima vrijednost kod tebe. Ibrahim a.s. nas uči. Allah mu naredio, pita sina šta misliš o tome. A onda sin, kao sin koji je odgojen u islamu, koji je čestit, kaže ja ebeti if al ma tu'mer. O babuka moju, radi što ti je naređeno. Se teđiduni inša Allahu mine sabirin. Kaže, vidjet ćeš da ću ja biti od onih koji su srpljivi ako Bog da. I znate dalje šta je bilo, subhanala, kada je Ibrahim a.s. Još ovdje jedan mali detalj, samo za razmišljanje u današnjem vremenu. Braćo i sestre, borba je velika. U vremenu interneta, u vremenu medija, u vremenu kada se nameću laži neki uzori našoj djeci. Gledajte, babo dobio od Allaha naredbu, poslanik da svoga sina kao kurban zakolje, a njegov sin u tom trenutku sa babom razgovara mirno. I ovdje nam Allah dželešanuhu šalje poruku. U trenutku dok mu takve vijesti saopštava, dok takav izazov imaju, takvo iskušenje, otac sinu kaže sinčiću moj, a sin njemu kaže o babuka moj. Mi se malo posvađamo i ne da ne tepamo, nego to su najgori mogući nadimci, riječi i divlje životinje koje se spominju u našim kućama su malo. Malo se insan posvađa.
Dijete s roditeljima, roditelj sa djetetom, bračni drugovi, sa djedom, sa nanom, sa bratom, sa sestrom. Najgora moguća imena, najgori mogući oni pridjevi. Kako dozivamo jedni drugi. Babo sina treba da žrtvuje, kaže sinčiću moj, a sin kaže babuka moj. U takvom iskušenju ne izlaze iz okvira lijepe, zdrave, normalne komunikacije. Zašto, braćo i sestre? Zato što im je Allah Đelešanu uvijek na umu. E to je ono što nama nedostaje u našim kućama. I zato, subhanallah, mnogo sad detalja ima za ovu temu, ali sura Mudžadela, gledajte, sura Mudžadela, na početku 28. džuza. To je jedina sura, braćo i sestre, koja u svakom ajetu ima riječ Allah. Spomnije se riječ Allah. Zašto, subhanallah? Ima mnogo mišljenja, ali evo meni jedno od najljepših i najdražih. Zato što Allah nas kroz ovo praktično, slikovito uči, crta nam da u raspravi bilo kakvoj ne smijemo izostaviti Allahovo ime. Ne smiješ na Allaha zaboraviti. Jer čim na Allaha zaboraviš u raspravi, u razgovoru, ti si krenuo stramputicom, ti si šetanom i stopama krenuo. U raspravi se Allah ne zaboravlja. Nek nam budu na umu Ibrahim, a.s. i Ismail, a.s. U takvom razgovoru, u takvoj teškoći, znaju za Allaha. I znate i sami, Ibrahim, a.s. je odšao da stavi nož na grlo svoga sina i u tom trenutku Džibril i Emin se ibreti i kaže Allahu Ekber, Allahu Ekber. Džibril najodabraniji melek i kaže Allah je najveći. Pogledajte šta je ovo Allahovo stvorenje spremno radi Allaha da uradi. Znači ovo je u Kur'anu sve rečeno, subhanallah. Felemma eslema vatellehu lil džabin. Kada se oni Allahu pokoriši i on ga okrenu prema zemlji, subhanallah. I onda se sjetimo mi naših iskušenja. I onda se sjetim tog prespavanog sabaha. Onda se sjetim da sufaru ne mogu da naučim. Onda se sjetim da pogled ne mogu da oborim. Onda se sjetim da moram u kladioncu da odem. Onda se sjetim da mi je jedini način da položim da prepišem, subhanallah. I želimo da bude umet Muhammeda alejselama da vodi ovaj svijet. Da bude najjači, da muslimani budu ponos. Da povedemo ovu državu naprijed, subhanallah. Kako? S kojim ljudima? Kad nismo u stanju da sebi kažemo želim da budem Allahov prijatelj, želim Allahu da se pokorim, a ne onom egu u sebi koji želi nešto od dunjaluka. I kada mu je stavio nož na njegovo grlo, i Džibril je kazao Allahu Ekber. A Ibrahim a.s. je tada kazao La ilaha illallah. La ilaha illallah je kazao. Jer nema Boga osim Allaha. Samo njega vjerujem. Samo u njega vjerujem i njemu vjerujem. Radi njega sam ovo spreman da učinim. Allah mi je naredio, nema tu više ni priče, ni dileme, subhanallah. A onda Ismail a.s. kaže Allahu Ekber walillahil hamd. Zamste, subhanallah. Dok ga pokušava sa tim nožem koji je toliko oštar da kamen može da prereži. Ali kad ga stavi na Ismailovo grlo, ne može da krene da reže, subhanallah. Jer Allah sve može. I znaj, sa svemogućim je sve moguće. Samo je pitanje da li smo ti i ja sa svemogućim. On sve može, to nije sporno, braćo i sestre. Samo pitanje jesmo li mi iskreno sa svemogućim. To je uvijek dilema u našim životima. Nemoj da sumnjaš u to da Allah sve može, nego sumnjaj u to koliko si ti sa svemogućim. I stalno se preispituj. Ismail a.s. u tom trenutku kaže Allahu ekber velillahi lhamd. Allah je najveći i njemu neka je hvala, subhanallah. Jer kaže, dunjaluk će biti proć, valja men, pre moga gospodara doći. I Allah u tom trenutku daje inne hada lehu al bela ul mubin. O Ibrahim, ovo je veliko iskušenje bilo. O fedejnahu bi zibhin azim. I mi smo ti Ismaila zamijenili sa jednim prelijepim kurbanom. I ostavili smo spomen na tebe, evo do sudnjega dana. I Allah mu je sačuvao Ismaila, kasnije mu je dao Izhaka da bi nas naučio gospodar. Kada uradiš nešto radi Allaha, ostaviš neki grijeh radi Allaha, učiniš dobro radi Allaha, on će ti to vratiti pa makar nakon nekog vremena. E sad je samo važno da mi više ne nalazimo opravdanja u sebi, nego da kažemo ne može mi dan više proći da ne klanjam redovno, subhanallah. Zar pred Allaha da dođem, a nisam ispunio što od mene traži? Zar pred Allaha da dođem, a ja novac koji sam zarađivao u kladionci trošio, subhanallah. Na alkohol ga trošio. Rasipao ga gdje treba, gdje ne treba. Zar da mi ne bude bitno šta to moj gospodar meni u Kur'anu kaže? Pa da odvojim 5 minuta dnevno, 5 minuta jednu strancu prevoda da pročitam. Ne čitav dan, ne da budem hafiz. Samo 5 minuta da vidim šta mi moj gospodar poručuje, subhanallah. I zato, braćovi i sestre,
ovi nas dan i ovaj nas tekbir i tešik podsjeća šta je najvažnije u našim životima. Allah mora da je najpreći u našem srcu, u našem životu. Gospodar nebesa i zemlje. Znaj da sve što te obuzme na dunjalku, sve što te obuzme, nije te vrijedno, osim Allaha Đelešanu. Šta god da te u potpunosti obuzme, bilo šta da je u pitanju, nije te vrijedno, osim tvoga gospodara. Ništa na ovom svijetu. Ne smijete u potpunosti obuzeti, osim želja da Allah bude zadovoljan s tobom. Pa ni tvoje dijete, ni tvoja žena, ni tvoj posao, ni tvoj dunjalk. Halal je sve, ali te u potpunosti ne smije obuzeti. Jer ako te obuzme u potpunosti, možeš zaboraviti, zanemariti onu prvu brigu koju smo često spominjali. Allahu vjerujemo i zato treba da budemo spremni da radi njega učinimo žrtvu koju od nas traži. I kad nas Allah kuša, braćo i sestre, mladići, djevojke, on nas ne kuša jer nas mrzi, subhanallah, daleko od toga. On nas kuša jer nas voli i želi da nas sebi približi. Gospodar svih svjetova voli da kad pogleda u srce mu'mina vjernika, vidi da u tom srcu ništa i niko nije preči od Allaha i njegovog imena. Ja molim Allah da nas pomogne na ovom putu i da budemo od onih koji iskreno donose tekbir i tešrik, koji žrtvuju radi njega u ovom prolaznom dunjalku i koji će biti od onih s kojima će on biti zadovoljan na dan kad se sa njim sretnemo. Amin, rabbel alemin. Da proučimo Fatihu i dovu pred uši imama Buharijeću u hadijsku zbirku. Čitam ridan lillahi al-Fatiha. Mi nastavljamo sa hadisima iz zbirke imama Buharije. Došli smo do poglavlja koje glasi Babu tibi lil džumuati. Namirisavanje radi džuma namaza. S obzirom da je malo duži hadis i malo duži sened, samo ću čitati prijevod da bismo malo i vremenski uštedili, da ne bi se kod ovih imena ponavljali zato što ima malo više imena, duži je malo sened. Pričao nam je Ali ibn Abdullah ibn Džafer i kazao da mu je pričao Haremije ibn Umara, rekavši da je njemu prenio Šu'be od Ebu Bekra ibn Munkedira, koji je kazao da mu je pričao Amr ibn Sulejm, Ensarija riječima. Svjedoči iz Ebu Sejida, dakle Ebu Sejid el-Hudri, jedan od ashaba poslanika, sallallahu alaihi wasallam, koji svjedoči iz Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da je rekao: kupanje petkom je dužnost svakoj punoljetnoj osobi, pranje zuba mi svakom i mazanje mio mirisom ukoliko ga ima. Ovdje njegove riječi staju, onda kaže Amr ibn Sulejm, kaže svjedoči da je to kupanje obavezno, a da li je nužno pranje zuba mi svakom i namirisavanje, Allah najbolje zna, ali je to tako navedeno u ovom hadisu. Dakle, ovdje ima više se imena spominje. Poenta je u tome da se prenosi od Ebu Sejida onaj hadis kojeg smo ranije čitali i kazali smo da ovdje imamo onih više tumačenja, razumijevanja. Ima ulemije koji kažu da je kupanje petkom obaveza, međutim, kazali smo da većina učenjaka kaže da to nije farz i obaveza zbog hadisa koji su kasnije došli, koji su derogirali ovaj hadis i zbog toga što se ne spominje u knjigama fikha da je onaj ko obavi džuma namaz, a bez da se okupao taj dan, da mu je taj džuma namaz neispravan. Abdest je naravno obaveza, a kupanje petkom jeste ono što je poželjno, što je sunnet, što je pohvalno i bilo bi lijepo. Pogotovo da muškarci koji idu na džuma namaz, da vode računa da se uoči petka okupaju ili ujutro da budu čisti i svježi kad odu na džuma namaz. Isto tako se odnosi i na pranje zuba u to vrijeme mi svakom. Danas je to dio svakodnevne naše higijene. I kad insan ide i u džamiju, pogotovo kad krene na džuma namaz, trebalo bi da opere svoje zube i da se namiriše, kaže, ukoliko ga ima. I to ono što se u ovom hadisu spominje. Dakle, sve ovo u formi preporuke sunneta nije nešto što kvari namaz ukoliko ga nema. Ali nam ovo ukazuje kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučivao svojim ashabima kakvi da idu u džamiju. Okupani, oprani zuba i namirisani. Kao da nas želi naučiti, subhanallah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je nemoguće da vjernik ode i uznemirava nekoga u džami, pa makar sa svojim mirisom i sa svojim zadahom. Kao da nas uči Rasulullah, dakle, da je obaveza vjernika da vodi računa o drugim ljudima oko sebe. Prvi je naravno princip taj što kupanjem čistoćom pokazujemo edeb prema Allahu i njegovoj kući. A drugi je princip u tome što kupanjem čistoćom, pranjem zuba i mirisom, mi drugima zapravo šaljemo poruku da su oni sigurni od nas, da ne želimo da ih ugrozimo, da ih uvrijedimo, jer svi sami znate da je vrlo neugodno kad neko ko nije
ne vodi računa o svojoj higijeni, dođe takav i na posao i u javni prijevoz, posebno u džamiju. To su neke stvari koje su dio čovjekove kulture i to je ono što treba da učimo i sebe, da odgojimo i svoju porodicu i da vodimo računa o tome. Dakle, uvijek imati na umu da posebno petkom je lijepo i sunnet poslanika, ali i salatu je selam, okupati se, oprati zube, namirisati se i tako otići u džamiju. Na taj način mi pokazujemo da nam je stalo da sačuvamo i sebe i braću koja su sa nama u safu. Jer znate da je razlog, ranije smo čitali te hadise, da je razlog zabrani nakon što se jede luk i bijeli luk posebno odlaska u džamiju, Resulullah kaže zato što ćete uznemiriti nekoga u safu. I zamisli, došli ljudi u džamiju da obave namaz i da padnu Allahu na seždu. I čovjek umjesto da se na namazu skoncentriše na svoje grijehe, na svoje slabosti, da osjeti zahvalnost Allahu na blagodatima, da se postidi gospodara dok stoji pred njim, njega u tom trenutku uznemirava njegov komšija koji zaudara na hranu koju je možda jeo, koja nije po sunnetu da se nakon te hrane dolazi u džamiju. Znači, smisao je i u džamiju doći i nikoga ne uznemiravati, nego ukoliko možemo da budemo oni koji šire miris i dobro i tako dalje. Ovdje jedno samo važno poređenje, mladići, djevojke, imajte na umu da i ovo je simbolika, subhanallah, i ovo je simbolika. Jer miris kad neko ima lijepi, mi nekada smo navikli, znate, znamo nekad neke ljude kao da imaju neki svoj miris, subhanallah. I ovo je simbolika kao da nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči, naviknimo ljude da kad nas ugledaju da im naupadne nešto lijepo i nešto mirišljivo, subhanallah. Ne samo kroz miris, nego i kroz ponašanje. Vi znate šta su kazali one Mekelije kad su Resulullaha vidjeli kad je u Mekki ušao u harem, subhanallah. Kazali su, evo ga El Emin, on će nam presuditi. Tad nije bio ni Allahu poslanik, nije objavu primio. 35. godina života. Isto tako danas kad mi nekoga sretnemo ili kad neko sretne nas, kaže, evo ga onaj. Pa neko kaže onaj što je fin, što lijepo miriše, što lijepo se ponaša, što se lijepo nasmije, što je strpljiv, što je blag, što je ovakav, što je onakav, a neko kaže eno onaj tamo što se čuje, što zaudara, što ide tamo na mjesta koja nisu mjesta s kojima Allah zadovoljan i tako dalje. Mi kreiramo, braćo i sestre, tu sliku o sebi. I zato je važno izuzetno da tu sliku probamo o sebi, da kreiramo što je moguće ljepšu. Nedavno na jednom društvu bio i govori jedan od ahbaba, kaže, tako mi je drago kad sretnijem jednoga komšiju. Govori, kaže, Allah mi. Kaže, uvijek je nasmijan, uvijek me poselami, uvijek gleda da mi pomogne što god može i nikad mi teret nije učinio. A kaže, onoga drugog komšiju, kaže, kad ga vidim, strah me, ili će me nešto uvrijediti. Uvijek je namrgođen i nekakav tmuran i nikad sigurno neće pomoć da mi ponudi. Pazite, on možda nije ništa zlonamjerno htio da učini, ali ova je svojim sitnim postupcima učinio da je voljen i omiljen u toj zgradi. Ovaj drugi je svojim sitnim postupcima također učinio da niko ne voli da ga sretne u ulici, da ga sretne u mahali, da ga sretne u ulazu, u haustoru i tako dalje. I zato, braćo i sestre, nemojte da podcijenimo ove neke sitne male stvari koje mogu da nas odrede za čitav naš život. Ima jedan važan hadis koji hoću ovdje da spomenem prije nego što završim s ovim hadisom, a to je hadis, jedna predaja lijepa, subhanala, koju možda ne znam da smo ovdje ikad spominjali. Nalazi se kod imama Muslima, subhanala. Kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kod Enesa ibn Malika u kuću, vi znate da on bio hizmećar Muhammeda alejhi selama. I spominje se u toj predaji koju navodi ima Muslim da je došao jedne prilike kod njega u kuću i nije bilo njegove majke tu. Ummu Sulejm je bila majka Enesa ibn Malika. I zaspao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu. I prenosi se kasnije da je Ummu Sulejm došla i dok je spavao Allahu poslanika bilo je ono vrelo sunce medinsko. Znate da su oni imali običaj da zaspavu i za podne i namaza malo kajlule odspavaju. To je san koji inače evo preporuka i za podne namaza, ali naravno treba ujutro poraniti, pa onda može čovjek poslije podne malo odspavati. Da ne bude kona insan, kaže, ja nikad ne spavam, kaže, za sabaha, svakat, čas, pa kako si to uspio? Kaže, ustane, bude se, pa ga klanjam. Braćo i sestre, ne može insan s ovim nekim stvarima se tumači kako on hoće. Sad će reći, vidi, poslanik spavao i za podne, mogu i ja do podne. Ne, ne, ustaneš rano ujutro, pa zaslužuješ malo odmora i za podne namaza. I Ummu Sulejm, subhanallah, dolazi i uzima jednu flašicu, jednu staklenu bocu i uzima znoj sa čela poslanika, sallallahu alaihi wasallam, subhanallah. Uzima znoj, ono grašci su znoja na Resulullahovom čelu. I uzima tu znoj i poslanik, sallallahu alaihi wasallam, u tom trenutku otvori svoje oči. I pita, kaže, o Ummu Sulejm, šta tu radiš? A
ona kaže, Allahu poslaniće, mi ovako kad nađemo vremena i prilike, kad ti zaspiš, mi uzmemo znoja sa tvoga čela, znoja sa tvoga tijela. Kaže, Allahu poslaniće, mi ovu tvoju znoj pomiješamo sa našim mirisom. Tako mi Allaha, nema ljepšeg mirisa u Medini od onog mirisa kojeg sa tvojim znojem pomiješamo. Hadis kod imama muslima, subhanallah. A drugo se predaj navodi i kaže, mi ovo uzimamo i to na neki način dajemo svojoj djeci, ne u smislu, damo kao miris, namirišemo svoju djecu. Kaže, radi bereketa našoj djeci. I hadis se navodi i kaže, esabti, dobro si postupila, subhanallah. Pohvalio taj njen postupak. Kao da nas poslanik, sallallahu alaihi wasallam, želi naučiti da kada insan svoj život pomiješa sa poslanikovim, alaihi salatu wasalam, sunnetom, on je namirisuo čitav svoj život, subhanallah. Zamislite, subhanallah, muža koji odluči da bude dobar prema svojoj supruzi, jer je to sunnet Allahovog poslanika. On je u tom trenutku namirisao svoj brak ljepotom, ljubavlju, zato što slijedi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ili zamislite suprugu koja je odlučila da posluša Allahovog poslanika, da ne bude od onih koji će biti najmnogobrojnije u džehennemu zbog prigovaranja svojim muževima. I posluša ga i izbori se sa svojom slabošću. Radi sunneta Allahovog poslanika. Ona je namirisala svoj brak, ljubavlju, ljepotu u tom trenutku. Ili zamislite roditelje koji se posvete svome djetetu pa ih nauče Kur'anu, nauče ih vrijednostima dobra, usmeri ih putem dobra, nauče ih namazu. Oni su namirisali to dijete za čitav život da ih korača pravim putem. Ili zamislite dijete koje poštuje svoje roditelje zato što zna za hadis da je u zadovoljstvu roditelja zadovoljstvo gospodara. On je namirisao čitav svoj život bereketom zmanom. Ili zamislite poslodavca koji radnika ispoštuje da je zadovoljan da mu dadne platu na vrijeme, da ga isplati dok se znoj nije osušio. A ne da ga koristi, da sebi uzima sav dunjaluk, a da njega kao hajvana gleda. Zato što zna šta je sunnet. On je sebi čitav u svoju firmu na mirisu bereketom. A i zamislite radnika koji svoj posao radi kako treba pošteno, do te mjere da povjerenje u njega poslodavac ima pa kaže, ja bi ti mogao kuću svoju da ostavim. Firmu bi ti ostavio, koliko imam povjerenja u tebe, kako si povjerljiv. On je namirisao čitav svoj život povjerenjem bereketom. I nema bilo koju relaciju, uzmite braću i sestre, u nauci, u komšiluku, u odnosu prema ljudima, u odnosu prema poslu, u odnosu prema domovini, bilo koju relaciju, kad se izmiješa razumijevanje nekog pitanja sa sunnetom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, onda smo mi to pitanje obojili mirisom najljepšim, subhanallah. To je smisao, to je simbolika. Kaže gospodar nebesa i zemlje, وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. Neće ih Allah kazniti sve dok si ti među njima, o Muhammede. Dok je Muhammed sallallahu alaihi sallam među njima, među vama, neće vas Allah kazniti. I zato, draga moja braćo i poštovane sestre, zaista su, evo i ovaj hadis ovdje kojeg sam pročitao prvi dio, ako Bog da, nastavit ćemo sljedeći put. Ovdje malo više o jednom ravi koji se spominje o ovom hadisu, cijeneći vaše i moje vrijeme. Staćemo ovdje, ako Bog da, volio bi da ovu poruku ponesemo, braćo i sestre. Prva poruka je bila, i razmišljajmo o tome, dani su Kurban Bajrama, dani su hadžijskog Bajrama. Glavni sadržaj Kurbana i hadža je takvaluk. I glavni smisao ovih tekbira koje učimo, braćo i sestre, da u svome srcu stavimo Allahu ime na prvome mjestu. Sjetite se dobro, kad zaboraviš i zanemariš da ti bude najveća briga Allahu zadovoljstvo, tada te druge brige savladaju. Jer nije da vjernik iskreni nema briga. Zamislite Ibrahimove, subhanala, brige. Mora dijete da zakolji. Zamislite te brige, subhanala. Ali mu Allah dao snagu da tu brigu iznese. Zašto? Jer mu je Allahovo zadovoljstvo bila najveća briga. Najveći cilj. I vraćamo, mi ovo moramo da redamo u svom životu. I stalno da se vraćamo, stalno da se podsjećamo. Mi liječimo posljedice, a ne liječimo uzrok. Pa zašto mi ovo? Pa kako mi ovo? Pa ne mogu ovo. A stalno liječimo posljedice. A uzrok da izliječiš, vidio bi kako sve ide drugačije. Ko stavi ahiret ispred dunjalka, dobije oboje. Ako stavi dunjalk ispred ahireta, izgubit će oboje. I to je tekbir i tešrik. To je Kurban Bajram. To je žrtva koju smo ovih dana prinosili fizički, da bismo naučili ovu suštinu. I ova druga poruka iz ovoga hadisa, braćo i sestre, ne podcijenimo ove sitne stvari, kako srećemo svoga brata u safu, jesmo namirisani, jesmo osmijehnuti, jesmo lijepu riječ kazali. Namirišimo svoj život sunnetom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Vjerujte, braćo i sestre, dan u kojem proučiš salavat viši
je dan u kojem imaš više bereketa nego dan u kojem si proučio salavat manji. To je Allahov zakon. Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu: "Huvellezi yusalli alejkum ve melaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ilan-nur." Allah donosi na vas salavat. Allahu salavat na vas i salavat meleka je šta? Izlazak iz tame na svjetlo. A kad Allah na nas donosi salavat, pa Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio: "Ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njega 10." I zato, draga moja braćo i poštovani sestre, mladići, djevojke, namirišimo svoj život i bračni život i poslovni život i svoje ponašanje sa komšijama, sa prijateljima, na društvenim mrežama, gdje god možemo, sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda ćemo osjetiti bereket u svemu što radimo. Molim Allah, gospodare nebesa i zemlje, da nas na tom putu pomogne, da primi naše kurbane, da nas počasti, da obiđemo barek mjesta i da on bude zadovoljan sa nama na danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Amin, rabbel alamin. Euzu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodaru, molimo te najvećim imenom tvojim da činimo djela koja će nas odvesti do dženneta. Allahu, nemoj da činimo djela koja nas mogu odvesti do džehennema. Najvećim imenom, gospodaru tvojim, molimo da budemo od onih s kojima si ti zadovoljan. Allahu, počasti nas da živimo na dunjalku svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da odemo sa ovoga svijeta svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, gospodar, da čuvamo naše namaze. Allahu, počast nas da budemo od onih koji će moći vidjeti mubarek mjesta Mekke i Medine. Molimo te, gospodar, primi naše kurbane. Molimo te, gospodar, da tekbir i tešhij kojeg učimo ovih dana jezikom, da bude u srcima našim, gospodaru naš. Molimo te, gospodar, da budemo od onih koji su prijatelji s tobom, koji su bliski tebi, kojima si ti zadovoljan, gospodaru naš. Molimo te, Allahu, udalji od nas sve ono što nas udaljava od tebe. Molimo te, gospodar, onaj koji je tužan da mu tugu razgališ, onaj koji je bolestan da mu zdravlje podariš, onaj koji ima neki dug, gospodaru, da mu pomogneš dug svoj da vrati, onaj ko traži bračnog druga da nađe hajli bračnog druga. Čuvaj našu omladinu, puti našu omladinu, gospodar, počast nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allahu, počast nas da nam ljubav prema tebi bude veća od bilo kakve druge ljubavi prema bilo kome, prema bilo čemu u ovome svijetu. Volimo te, gospodaru, da radimo djela koja ti voliš, da volimo ljude koje ti voliš i počast nas, gospodaru, svemu onome što će nas tvome zadovoljstvu približiti. Allahu, čuvaj naš narod, čuvaj našu domovinu, pomozi nas, gospodar, da mi pomognemo naš narod, uputi nas, opskrbi nas, učvrsti nas, zaštiti nas, gospodaru naš. Molimo te, gospodaru, da ti budeš zadovoljan sa nama. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.